Iako je bilo najavljivano da će krajem godine oficirski dom biti renoviran, to se ipak neće desiti. Rok za završetak radova na zgradi je pomeren za 1. mart 2014. zbog dotrajalosti zgrade, pa su zidovi ojačavani čeličnom konstrukcijom i radova na fasadi koja se je morala očuvati u originalu, izjavio je izvršni direktor Direkcije za izgradnju grada Branislav Jovanović. Mi imamo uveravanja i izvođača radova, firme Banković iz Crne Trave. Sa nama je i šef gradilišta da će ti rokovi stvarno biti 1. mart, završetak radova, ali s obzirom na starost ovog objekta, s obzirom na obim radova koji se rade, s obzirom na težinu radova i komplikovanu izgradnju samog krova, mislim da je ipak taj rok 1. mart podnošljiv. Na objektu se trenutno montira čelična konstrukcija krova, izrađuju podovi, izvode elektro i mašinski radovi, uređuje vodovodna i kanalizaciona mreža i oblažu unutrašnji zidovi. Još jednom želim da napomenem da je ova investicija vredna oko 100 miliona dinara, pola smo obezbedili iz budžeta NIP-a ili Vlade Republike Srbije, pola iz budžeta grada i ono što je najvažnije za naši sugrađane da će evo Niš dobiti modernu višenamjensku salu posle toliko godina sa oko 400 sedećih mesta i da će rešiti neke sadržaje u gradu koje nikad grad nije imao. Skupština Srbije je 1979. proglasila oficirski dom kulturnim dobrom od velikog značaja. U toj zgradi su od 27. jula 1914. do 16. oktobra 1915. održavane sednice Narodne skupštine Srbije, a Niš je u tom periodu bio ratna ili druga prestonica zemlje. Od najznačajnijih odluka donetih na tom mestu je Niška deklaracija od 7. decembra 1914. u kojoj su po prvi put proklamovani ratni ciljevi Srbije u Prvom svetskom ratu.